dve kategorije mlađih selekcija ženskog rukometnog kluba Metalac 2015 učestvovali su na međunarodnom turniru koji je održan u Bijeljini. Perspektivne Valjevke pokazale su i na ovom događaju da u klubu koji je 7 godina ponovo aktivan imaju čime da se pohvale kada je pitanju rad sa mlađim kategorijama, nisu izostale ni medalje. Trener Ljiljana Novokmet je bez obzira na takmičarski aspekt povukla i značaj druženja, da je ovaj turnir bila prilika i za nova prijateljstva. Organizovanje događaja je bilo takmičenje u nekoliko selekcija, pritom smo mi sa juniorkama osvojile srebrnu medalju, dok smo s kadetkinjama uzele zlato, što nam je veoma drago i ostao je žal negde jer su i juniorke za jedan gol na penale smo izgubili, tako da smo mogli da se vratimo u Valjevo sa dva zlata. A kakve su njihove reakcije bile tada? Pa i suze i sreća, svega je bilo, osjećanja su zaista pomešana. U svakom slučaju prezadovoljne, vraćam sa obećanjem da ćemo i naredne godine učestvovati na turniru. Nakon brojnih turnira na kojima su odmerile snage sa vršnjakinjama, počeo od jeseni, za mlađe selekcije kluba startovaće takmičenja na kojima će tražiti kartu za mečeve sa najboljim školama rukometa u našoj zemlji. Rivali, to su cela Srbija, samo što prvenstveno po regionima moramo da se izborimo za Superligu, a zatim i za završno finale. Prošle godine smo sa jednom selekcijom izborili Superligu, dve selekcije također malo nedostajalo. Ove godine ćemo prijaviti 4 takmičarske selekcije plus seniorke, znači 5 takmičarskih selekcija, što je veoma zahtevno, to je u najavi nekih 20-30 turnira, nije ni malo jednostavno. Moram da naglasim da smo prošle godine u Valjevu samo organizovali 5 turnira u jesenjem delu. Znači stvarno zahtevno, ali dobro, tu smo, svi treniramo, borimo se. Sa pripremama su još početkom prošlog mjeseca startovali seniorke Metalca koje su prošle sezone stigle do baraža za plasman u Super B ligu gdje ih je zaustavio Kruševački Napredak, u tom trenutku znatno kvalitetnija ekipa. Nastavljamo sa istom ekipom kao i prošle godine, znači nema pojačanja, devojke su iste. Igramo, borimo se kao i prošle godine, isto i prošle godine smo ušli u ligu sasvim, ne mogu da kažem opušteno, ali bez obećanja, jer naravno i za neke visoke lige, Super B, Super A, to su daleko veći budžeti, daleko bolji uslovi treniranja, samim tim ne možemo ni da obećamo, možemo da obećamo, ćemo se boriti 100%, ćemo dati sve od sebe i da ćemo dostojno prezentovati i grad i klub. Mlade rukometašice imaće ovog vikenda priliku da uživaju i u nastupima vrhunskih klubova u okviru 10. memorijalnog turnira Nikola Jevremović Gužva.